Novoizgrađena dionica magistralne ceste M18 Kladanj, tunel Karaula, Potpaklenik na prevoju Karaula danas je svečano puštena u saobraćaj. Nalazi se na dijelu magistralne ceste Tuzla-Sarajevo, te će na ovaj način biti znatno smanjeni troškovi i vrijeme saobraćaja na ovoj dionici. Tunel je dug 902 metra. Gradnja tunela trajala je 2 godine, a njegov završetak značajno će doprinijeti sigurnosti saobraćaja na ovoj dionici magistralne ceste M18. Ovim danas puštamo 2,37 kilometara novo izgrađene dionice koja faktički sa aspekta prevoja Karaula spušta, znači visinski za 100 metara, skraćuje nekih 2,7 kilometara, ali uvjeti odvijanja prometa u ovom dijelu su puno humaniji i bolji po sigurnost učesnika u prometu. Jedna moderna dionica sastoji se od tunela 902 metra, sa oko cijevi od 460 metara, u potpunosti promjenjiva signalizacija i video nadzor. Svečanosti upriličenoj povodom završetka tunela Karaula prisustvovali su predstavnici svih nivoa vlasti, a tunel je na upotrebu predao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Mislim da ćemo u sljedećih 4 do 6 godina izgraditi kompletan koridor 5C, brze magistralne ceste koje će povezati Sarajevo sa Tuzlom, Mostarom, Bihaćem i Goraždem, tako da se duplo brže stiže konformnim i kvalitetnim cestama. Građevina kao privredna grana za sobom vuče još 42 druge privredne djelatnosti. Zato nam je strateški važno da što više gradimo i otvaramo na hiljade novih radnih mjesta koje smo s puno razloga i argumenata obećali građanima. Kako bi investicija vrijedna oko 31,5 miliona maraka što prije bila dostupna učesnicima u saobraćaju, izgrađeni su privremeni priključci na magistralni put M18. Sada slijedi treća faza realizacije ovog velikog projekta, čijim će okončanjem put na relaciji Tuzla-Sarajevo biti kraći za 4 km, ali i sigurniji za saobraćaj.